Jelena Krunić, diskvalifikovana takmičarka realitija Zadruga, iako više nije na imanju, pomno prati dešavanje u vili. Redovno se oglašava komentarima na svom Instagram profilu, pa i ovoga puta prenosimo njene objave. Podsjetimo, Jelena je javno prozivala Mirka Gavrića iznevši informaciju da ga je navodno žena prevarila sa popularnim oženjenim pevačem Sašom Matićem. Također, ona redovno objavljuje ljutite poruke i statuse ako neko priđe njenom reality momku Filipu Reljiću, bratu Sane Reljić. Ovoga puta akcenat je bacila na kaznu Vladimira Tomovića, koji je nasrnuo sinoć na Gagija Đoganija, a potom i na Sanija. A ja pomislih, bit će kao i sa mnom, poštena diskvalifikacija. Kad ono, ipak nismo svi raspoređeni po istim aršinima. E sad, može li mi neko pojasniti ovu situaciju i moju? Ili sam ja stvarno toliko glupa? Pisala je na prvom Instagram storiju Jelene Krunić. Potom se oglasila ponovo. Samim tim što Tomović nije kažnjen napadom na Gagija, kamoli diskvalifikovan, ja dakle imam puno pravo da tražim da se vratim u reality Zadruga 3. Zar ne, narode? A šta mislite? Pisala je u narednom storiju na društvenoj mreži, gdje je označila i čelnike Pink produkcije Milicu Mitrović i Željka Mitrovića. Podsjećamo, Jelena Krunić je diskvalifikovana jer je nasrnula na Taru Simov.